Legendarni bosansko-hercegovački glumac, profesor njemačkog i francuskog jezika Zaim Muzaferija, preminuo je na današnji dan 5. novembra 2003. godine u krugu porodice u Visokom. Ostvario je uloge u preko stotinu filmskih, televizijskih i pozorišnih ostvarenja u kojima je na prepoznatljiv i originalan način izgradio svoje mjesto među besmrtnima i stekao status jednog od najboljih i najomiljenijih glumaca na ovim prostorima. Zaim Muzaferija je rođen u visokom 9. marta 1923. godine. Prvu nagradu je dobio na prvom festivalu amaterskih pozorišta Bosne i Hercegovine u Travniku i to za režiju predstave Dnevni Kane Frank. Nakon toga se preselio u Travnik gdje je preuzeo amatersko pozorište. U februaru 1961. godine ostvario je prvu filmsku ulogu u filmu Veljka Bulajića u Zavreli grad, gdje je imao epizodnu ulogu za ulogu u tom filmu je nagrađen specijalnom nagradom na festivalu u Puli. Igrao je uglavnom rustične likove plemenite naravi, a posebno su se isticali nagrađivani filmovi Praznik Đorđa Kadijevića i Mali vojnici Bate Čengića. Za ulogu podvornika u filmu Stanica običnih vozova Nenada Dizdarevića dobio je Zlatnu arenu na Pulskom festivalu 1990. godine. Posebno značajnu ulogu ostvario je u TV drami Jagoš i Uglješa Bate Čengića, a najdraže su mu uloge bile u filmovima Žena s krajolikom Ivice Matića i ovo malo duše Ademira Kenovića. Od 1995. godine zajim Muzaferija se vratio amaterizmu i nastupio u TV filmu Bajram, a ubrzo zatim i pozorišnoj predstavi 1001 Bošnjački dan svog sina Jesenka Muzaferije, čime je obilježio 60 godina umjetničkog rada. Osim glumom, bavio se i pisanjem poezije. Tokom agresije na našu domovinu, pisao je dnevnik i poeme o ratu, koje je recitovao širom svijeta, te istovremeno na različite načine pomagao vojnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Inspirisao je mnogobrojne generacije da krenu u njegovim glumačkim stopama i ostvare životne snove.